Janča Jovanović Balđija, ugledan i moćan trgovac, kožar koji je neko vreme bio i predsjednik Vranjske opštine i poslanik u Skupštini Kraljevine Srbije, nije bio pisac, nije bio mislilac ni filozof, ali su iza njega ostali neizbrisivi tragovi u istoriji Vranja. Bio je donator i zadužbinar. Bogatstvo stečeno po priči starih Vranjanaca na, kako bi se to danas reklo, kontroverzan način, nesebično je podelio sa žiteljima tadašnje varoši Vranja. Ostavio je kuće i zdanja koja su i dan danas ukras vranjske arhitekture. Obeležio je drugu polovinu 19. veka, kada je ispred svake kuće u Vranju bila nastrešnica od vinove loze i kada su se još uvek nosili fesovi i šubare. Ko je bio Janča Jovanović Balđija? 1892. godine u centru Meraklijske čaršije na jugu Srbije nalazio se trg. Tu je po nalogu imućnog trgovca Janče Jovanovića Balđije izgrađena zgrada hotela. Ta zgrada bila je stecište kulturnog, političkog i javnog života grada skoro čitav vek. Ukrasi od kovanog gvožđa, kandelabri, bogata fasada kao vrlo važan detalj glamura prošlog vremena koji i danas odišu šarmom, odolevaju pritisku savremenih procesa i događaja. Balđija je uporedo dao i nalog za podizanje još nekoliko zgrada oko hotela, a jedna od sala hotela, odnosno gostionice Vranje, od samog početka bila je u službi kulture. Kažu da je zidove svojih zdanja namerno gradio da budu debeli, zbog politike, zapravo da prolaznici ne bi čuli o čemu viđeni Vranjanci pričaju. To je pošalica za Vranjance, a prava istina je da su to doba tačno znalo šta se i za koju namenu gradi, pa se u skladu sa tim i rešavala funkcija objekta. Svi se sećamo još jednog simbola Vranja, naše stare zgrade teatra, koju nam je Balđija ostavio u amanet. A šta smo mi uradili sa tom zadužbinom? Iznajmili smo prostor za diskoteku koja se lepi sa gradskim pozorištem. Čitav deo jedne istorije Vranjske čaršije izgoreo je u podmetnutom plamenu za kratko vreme tog 2. jula 2012. U toj zgradi odigrana je prva pozorišna predstava Gorski vijenac u režiji tadašnjeg profesora gimnazije u Vranju Radoje Domanovića 30. januara 1896. godine. U tom istom prostoru 1931. Vranjanci će dobiti prvi ton bioskop. 5. oktobra 1942. godine formirana je pozorišna građanska kazina. Od tada u Vranju počinje organizovani pozorišni život. Prva predstava u sali prvog stalnog narodnog pozorišta u Vranju odigrana je 30. juna 1946. godine. To je bio pokojnik Branislava Nušića. Svi glumci su bili amateri. Boraveći u evropskim gradovima, Janča Balđija je doprineo savremenijem načinu života u Vranju. Izgradio je više od 30 kuća u gradu. Stara pošta je njegova zadužbina, zatim objekat u kome je sada smeštena predškolska ustanova i još nekoliko privatnih kuće koje su bile u vlasništvu njegovih najbližih srodnika. Ni jedna, apsolutno ni jedna zadužbina nema ništa od sadržaja kojih bi se potomci, to jest mi, postideli. Sve su one odraz kulture, ljubavi, života, dobrih dela. Nažalost, skoro sve propadaju. Nedovoljna sredstva se ulažu u njihovo obnavljanje i održavanje. Oronule fasade, unutrašnjost i ekološko stanje u njihovoj neposrednoj okolini govori puno o našem odnosu prema zadužbinama. Očuvanjem zadužbina poštujemo naše pretke i istoriju. One govore o nama ko smo i šta smo. Koliki i kakav put je pređen da bismo došli do ovde. One govore od kakvih smo ljudi postali. Čuvanjem zadužbina i brigom o njima
odajemo zahvalnost našim predsima. Ako nema zahvalnosti, onda nema ni slavne istorije, ni poštovanja. Onako kako poštujemo zadužbine naših predaka, tako poštujemo svoju istoriju, kulturu, pa i same naše pretke.